Rečnik pojmova likovne umetnosti i arhitekture je jedinstveno i kapitalno delo koje je izdala Srpska akademija nauka i umetnosti u saradnji sa Zavodom za udžbenike. Prvi tom rečnika koji sadrži pojmove od slova A do slova Đ objavljen je 2014. godine, a drugi tom sa pojmovima od slova E do slova K objavljen je 2020. godine. To je enciklopedija rečničkog karaktera, ili ako hoćete rečnik enciklopedijskog karaktera, koji pokušava na našem prostoru, a i uopšte istoriji umetnosti, da razreši neko pitanje otkrivanja značenja likovne problematike. Mi smo u ovim tomovima zacrtali nekih 1000 pojmova iz likovnog života koji se odnose kako na opštu istoriju umetnosti, tako i na neke probleme srpske istorije umetnosti. Pored rečnika pojmova likovne umetnosti i arhitekture, predstavljena je i publikacija Tradicionalno arhitektonsko nasleđe u regionu Stare planine, arhitekture koja nestaje. Ova monografija je rezultat dugogodišnjih istraživanja sela na Staroj planini, tokom kojih je autorka beležila ostatke tradicionalne arhitekture koja neodolevajući zubu vremena nestaje. Tradicionalna arhitektura Stare planine je šarolika, različiti su faktori koji su doveli do formiranja te arhitekture. Da kažemo više informativno, da tretira period polovine 19. do polovine 20. veka. Posebno su u knjizi obrađeni arhitektonski, konstruktivni, dekorativni, prostorni elementi, a veoma značajno, što bi rekli, akcenat je na tipološkoj organizaciji, odnosno tipološkoj schemi, razvojnoj schemi staroplaninske kuće od jednodelne, takozvane iže, do višedelne kompozicije. Promociju u legatu Nikole Kokijankovića organizovali su Centar za naučno-istraživački rad Srpske akademije nauka i umetnosti i Univerziteta u Kragujevcu i Kragujevački narodni muzeji.